Sve da vesti na programu radio televizije Stara Pazova, moje ime je Slobodan Stanković. Predsedništvo Kosovske skupštine odlučilo je da sutra bude održana vanredna sednica na kojoj će se raspravljati o nastavku dijaloga Beograda i Prištine i najavama Hašima Tačija o korekciji granica. Vanrednu raspravu zatražile su albanske opozicione stranke, a predsednik parlamenta Kadri Veselje rekao je nakon sednice da očekuje dugu debatu o dijalogu. Opozicija insistira na vanrednoj sednici uoči nastavka dijaloga u Briselu 7. septembra. Deo opozicionih stranaka najavio je da će pozvati na proteste uoči dijaloga tokom ove nedelje. Premijerka Srbije Ana Brnabić je za 19. septembar najavila zajedničku sednicu vlada Republike Srbije i autonomne pokrajine Vojvodine u Novom Sadu. Premijerka istakla da je zajednička sednica jedan od pokazatelja da dva nivoa vlasti izuzetno dobro sarađuju i da je kao rezultat toga pokrenuto mnogo zajedničkih projekata. Brnabićeva i Miroviću saglasili su se da treba obezbediti da bude manja migracija stanovništva iz malih sredina poput Ade u velike gradove, ali i da što manje ljudi poželi da napusti Srbiju. RŽD International je završila betoniranje prvog stuba dvokolosečnog vijadukta u glavnom delu Dunava deonice Stara Pazova-Novi Sad pruge Beograd-Budimpešta i već pristupa izgradnji prvog ankernog stuba. Ukupna dužina ovog jedinstvenog železničkog dvokolosečnog mosta u Srbiji, koji se sastoji od 6 delova, dostiže 3 km. Projektom je predviđena ukupna ugradnja 59 stubova, od kojih će se ti nalaziti u centralnim delovima najduže raspona mosta koji iznose 600 metara. Nakon završetka radova koji je predviđen za 2021. godinu, novi vijadukt izgrađen uz primjenu napredne građevinske tehnologije omogućit će povećanje brzina kretanja vozova na deonici od 80 do 200 km na čas, prvenstveno zbog poravnanja trase. Turističko-gastronomska manifestacija Gastro Srem, koja se održala po treći put proteklog vikenda u Staroj Pazovi, okupila je više hiljada posetilaca i preko 70 izlagača. Manifestaciju su organizovali turistička organizacija opštine Stara Pazova pod pokroviteljstvom lokalne samouprave i pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo. A Jelica i Mile Božić iz Vojke, pobednici u pripremi ajvara u okviru karavana Izađi mi na teglu, predstavljaće Staru Pazovu na finalnom takmičenju 13. oktobra u Beogradu. Najbolji slatki kolač je napravila Verica Vuković iz Udruženja građana Volim Banovce. Udruženje građana Citadela iz Sedbobrana je sa svojim langošom odnelo prvo mesto u takmičenju za najbolji slani kolač, a udruženje građana Ruzmana iz Golubinaca imalo je najoriginalniji štand na manifestaciji Gastro Srem u Staroj Pazovi. Nova školska godina za osnovce i srednjoškolce u Srbiji počela je danas. Ukupan broj učenika osnovnoškolskog uzrasta, odnosno učenika prvog razreda, je 646 u 9 osnovnih škola i manji u odnosu na prethodnu godinu, s obzirom da je osnovnu školu protekle školske godine završilo 720 osmaka. Opština Stara Pazova sa 3 srednje škole u ovoj školskoj godini beleži porast broja srednjoškolaca u odnosu na period od lane. Podsećamo, oko 462 učenika ove školske godine upisalo je prvi razred u ukupno 3 staropazovačke srednje škole. Svi đaci prvaci na teritoriji opštine Stara Pazova dobit će besplatne udžbenike 5. i 6. septembra zahvaljujući opštini Stara Pazova koja je za ove namene izdvojila 4,8 miliona dinara. A danas je organizovan svečani prijem za đake prvake u osnovnoj školi Nikola Tesla u Novim Banovcima gde u prvi razred seda 119 đaka. Pred početak nove školske godine za predškolce i ostalu decu u predškolskoj ustanovi Radost u prostorijama centralnog vrtića u naselju Banovci Dunav održan je drugi roditeljski sastanak sa namerom da uz decu i roditelje budu spremni svi oni koji rade sa njima na sve izazove koji ih očekuju, ali akcenat je bio stavljen na novu pojavu zavisnosti ranom dečijem uzrastu, a to je zavisnost od interneta. Staropazovački Crveni krst ove godine, prvog školskog dana, podelio je učenicima edukativne flajere o bezbednosti u saobraćaju, dok je 15 volontera na pešačkim prelazima i semaforima u blizini svih 9 osnovnih škola u opštini na licu mesta edukovali učenike šta je bezbedno učešće u saobraćaju. U Belegišu tradicionalno 1. septembra otvara se sezona lova na patke, a ovaj put dodatno otvorena sezona lova upriličena je i osveštanjem novoizgrađenog objekta sa smeštenim jedinicama koji je namenjen za goste kako iz Srbije, tako i iz inostranstva. Fudbaleri Radničkog su u Novoj Pazovi u trećem kolu Srpske lige područje Vojvodina poraženi od Radničkog i Sremske Mitrovice sa 4-0. Dunav je kao gost pobedio Vršaca 1-0, a Omladinac je u Pančevu poražen protiv Železničara i igrane su utakmice trećeg kola Vojvodinske lige grupe Jug i Sremske lige.
Prema prognozi vremena za narednih 7 dana, sutra i u sredu biće promenljivo oblačno, mestimično sa kišom i pljuskovima sa grmljavinom. Temperature će biti oko prosečnih vrednosti, od četvrtka se očekuje pretežno sunčano i toplo vreme, uz lokalni razvoj oblačnosti sa kratkotrajnim pljuskovima. Sutra u Staroj Pazovi do 26 stepeni. Informacijom o vremenu završavamo vesti, ostanite dalje uz program Radio Televizije Stara Pazova. Prijatno veče.